Dakle, kada govorimo o ustavno-pravnom okviru i pravnim smjernicama uvođenja vanrednog stanja u državi Bosne i Hercegovine, jako je važno na samom početku naglasiti da je država nadležna za spasonosnu koordinaciju svih procesa kada govorimo o uvođenju vanrednog stanja. Ovdje ćemo nastojati da pojasnimo kako to izgleda u okviru nadležnosti države, u okviru nadležnosti entiteta, koje su to problemi i opasnosti koje mogu doći uslijed uvođenja vanrednog stanja. Međutim, ono što je jako važno da država efikasno i hitno uvede sve one vanredne mjere, naravno u skladu sa Ustavom, u skladu sa zakonom i proporcionalno u skladu sa potrebama mjera. Dakle, sa potrebama da se postigne cilj. Zašto je to važno? To je važno prije svega zbog činjenice da državni organi posjeduju tu snažniju poziciju u odnosu na sva fizička lica i u odnosu na sva privatna lica, tako da u slučaju vanrednih mjera uvijek postoji određena opasnost, jel tako, od zloupotrebe. I tu je jako važno da postoji princip proporcionalnosti koji će značiti da država tačno ide na liniji koja je potrebna, dakle da ne ide u ograničavanje prava i sloboda građana više nego što je to potrebno, ali da ne ide ni manje od onoga što je potrebno da se napravi rezultat. Državni nivo vlasti Bosni i Hercegovini, kao i svakoj drugoj državi, ima naravno prevashodan zadatak uočiti pozitivna iskustva, zagovarati i promovisati ono što jeste pozitivna iskustva u svim dijelovima države, da se ta pozitivna iskustva primjenjuju u ostalim dijelovima države. Također, zadatak državnog nivoa u tom koordinacionom procesu jeste da uoči određene nelogičnosti i određene probleme koje se dešavaju na određenim dijelovima teritorija Bosne i Hercegovine i da svojim koordinacionim kapacitetom eliminiše takve greške na drugim područjima. Također, ono što je poznato u okviru ustavno-pravnog sistema, država Bosna i Hercegovina jeste jedina nadležna da funkcionira na međunarodnom nivou sa međunarodnim partnerima, međunarodnim organizacijama, drugim državama, s obzirom je li tako da se ovdje radi o globalnom problemu, neophodno je funkcionisanje u okviru globalne mreže za dobijanje adekvatnog rezultata. Dakle, pored svih unutrašnjih napora i mjera za dobar rezultat u borbi sa globalnim problemom kakav jeste koronavirus, jeste svakako dobra koordinacija države sa međunarodnim institucijama. I tu je jako važno podsjetiti da entiteti, kantoni, kao poddržavni aranžmani, kao samo obične administrativne jedinice, nemaju nadležnosti, nemaju ovlaštenje da funkcioniraju sa međunarodnim organizacijama i u tom smislu, ako država ne djeluje adekvatno, možemo doći u situaciju da ostanemo bez kvalitetne podrške koju možemo dobiti od međunarodnih organizacija.